Srbija je jedan od najvećih dužnika Kine u regionu, ali građani i dalje nemaju jasan uvid u punu sumu tog duga. Prema zvaničnim podacima Uprave za javni dug, oko 11% ukupnog spoljnog duga Srbije odnosi se na kredite kineske državne banke, što je približno 2,8 milijardi evra, uglavnom za infrastrukturne projekte poput puteva, pruga i energetike. Međutim, to nije konačna brojka, jer postoji krediti uzeti od drugih kineskih banaka, poput Bank of China, za koje država tvrdi da su podaci poverljivi. Istraživanja međunarodnih organizacija pokazuju da je Srbija od 2000. godine do danas od Kine primila između 7 i 8 milijardi evra kroz kredite i zajmove, što znači da je stvarni dug znatno veći od onog koji se zvanično saopštava. Tako se Srbija sve dublje vezuje za kineski novac, dok uslovi tih kredita i njihov uticaj na budžet ostaju van očiju javnosti.